Я слушаю радио «Студент» 105 FM. Радио «Студент», радио «Студент», радио «Студент», радио «Студент», радио «Студент», радио «Студент». T-minus 90 seconds and counting. All systems are go. Aha, krivi mikrofon. Ok, ne me ubiti, sorry. Čujemo se sad. Sad, da. Dobrodošli u još jedne Zvjezoznance. Evo, danas je 3. travnja 2017. godine. I čim ja otvaram emisiju, znači opet nam netko fali. A tko drugi nego naša skitara, Marko. On je ovaj put završio u Kopenhagenu i nema ga duži dio tjedna, tako, veći dio tjedna, pa nas dvojica smo opet tu, na vašu sreću ili nesreću, ovisi da li nas volite ili ne volite. Pa evo, osoba koja uključi krivi mikrofon u studiju je... Marko Raguž, drago mi je. Pokri se ušima, momak. A ja sam vaš Vedran Vrhovac, urednik i voditelj ove emisije. Pa eto, da ne krenemo odmah u nekakve... velike mudrolije, idemo sa par najava. Tako vas, eto, podsjećamo još jednom kako traje 10 dana astronomije u Daruvaru, pa ako ste u prilici, posjetite najljepši mali grad u Hrvatskoj, jer program je nadasve zanimljiv. Evo, samo za, onako da izdvojimo, u srijedu vas čeka zanimljivo predavanje Humanosfera Korada Korlevića, a ostatak programa 10 dana astronomije popratite na web stranicama Astronomskog društva Kumova slama iz Daruvara. Googlajte i lako ćete se snaći. Ako vam je Daruvar predaleko, u Pregradi, znači u Hrvatskom Zagorju, 4.4. u 19 sati u Gradskoj vijećnici imate predavanje Saše Nujića, našeg astronoma amatera i astrofotografa. Saša će vas u predavanju provesti kroz svemir uz pomoću amaterske fotografije od našeg sunčevog sustava, znači Zemlje, Mjeseca, pa do kvazara udaljenih milijarde godina svjetlosti. Poanta je kako ove fotografije možete i sami snimiti, naravno ako si priuštite adekvatnu opremu, i želja je, znači, pokazati tim predavanjem da i mi sami možemo iz vlastitog dvorišta, ako vam baš ne tuče neka lampa u teleskop, otkrivati tajne svemira. Još jedan događaj tu na području grada Zagreba, to je sutra, isto tako, utorak, 4. travnja od 20 do 22 sata u Jakšićevoj 29a. To je tu na, kod blizu ovoga, kako se, kampusa, tamo. Zaboravio sam kako se zove taj kvart. Borongaj. Da, tamo ćete imati lijepo promatranje proljetnog neba teleskopom, pa eto, to organizira Star Trek udruga iz Hrvatske, ako se ne varam, USS Croatia ili tak nešto, sad sam sve zbrljo, ali ne, nadam se da se dečki neće ljutiti iz udruge i gospodične, pa eto, ako imate sutra navečer priliku, zaletite se do tamo, pa ćete malo baciti pogled na Mjesec, Jupiter, a i ostalo što vam teleskopi pokažu. Nadam se samo da prognoza koja bi sutra trebala biti malo kišovitija će dopustiti promatranje, pa eto, i na to pripazite. A ako ne bude ništa bilo teleskopa, onda ipak gledajte na neki način da odete na neko predavanje koje je ipak pod krovom, pa nećete pokisnuti. I eto, to bi bilo to. Hoćemo mi sad s vijestima. Pa mogli bi. Evo, Ragi, imaš čast. Bang, prvi ja. Odmah. Tako je. Samo dan i pol prije očekivanog lansiranja Falcon 9 s već korištenim stupnjem rakete, Blue Origin je predstavio kapsulu koja će ponijeti putnike namjernike u podorbitalne letove. Da, da. Nadmetanje između ove dvije kompanije je, eto, sve izraženije, ko zna, možda svjedočimo novom Edisonu i Tesli ili nečem drugom, jer kako za buduće letove lansiranje satelita, ljudi se bore i za
medijski prostor. A New Shepard kapsula je dizajnirana sa ciljem osiguravanja preciznosti, sigurnosti i komfora. Unutrašnjost nudi 6 sjedala s pripadajućim velikim prozorima kako bi se putnicima pružilo što bolji pogled na naš planet, da mogu fotkati lijepo sa svojim smartfonima i slično. A Jeff Bezos kaže kako je zapravo kako su to najveći prozori koji će letjeti u svemir. Mislim, to je vrlo hrabro, ali eto. Zanimljiv detalj je i stolić, odnosno konzola u sredini kapsule, koji to nije. Naime, to je motor za spašavanje, odnosno Launch Escape System, koji u sebi sadrži kruto gorivo, za svaki slučaj. A do sad su takvi sustavi bili montirani na vrhu kapsule kako bi je povukli dalje od potencijalne opasnosti, ali New Shepard će koristiti način rada koji će kapsulu odgurati od možebitne eksplozije rakete nosača ili druge opasnosti. Dakle, više neće onak biti gore, neće ga vući, nego će ga odgurati. Dotični sustav za spašavanje uspješno testiran u listopadu prošle godine i radi je bez problema, iako se zapravo na snimci činilo kako se kapsula malo previše, ono, tumba. Nije pa, baš se vrtjela onako, nekontrolirano. Hakle, sve ti to kako hoćeš, ima dobar pogled, mislim. Ako Blue Origin nije riješio to tumbanje, e pa putnici će ostati živi, ali će biti puni masnica, onako. Nešto što me to podsjeća, na onaj film iz di glumi ova, kak se zove, ono kad ime seti program onaj. Jodie Fox, je li je? Judy Foster. Judy Foster. Kontakt. Da, da. Kada joj kažu, joj moramo staviti neku stolicu, žena kaže onak, pa ne, nije bilo nacrtu, i onda se nekako trese, i na kraju dođu gore, onak, izađe iz te stolice i onak, mir, spokoj. Preživjela je, kao. Uglavnom, Bezos je nije objavio datum prvog leta s turistima, ali kaže kako njegovi timovi marljivo rade kako bi on bio eto što bliži. Međutim, eto napominje kako moto tvrtke Gradatim Ferociter ili ti korak po korak hrabro, pa eto, oni to lijepo polako, ono, festina lente, požuri polako. Svoju viziju leta i budućnosti u svemiru Blue Origin ispunjava lijepo, lagano, eto, čista suprotnost od Muska iz SpaceX-a, koju javnost voli izaći lijepo sa grandioznim idejama koje onda kasne par godina od najavljenih datuma. Ovi su više onako ziheraši. A New Shepard je dobio ime po prvom američkom astronautu, Alanu Shepardu. Shepard je letio u kapsuli Friendship 7 u projektu u sklopu projekta Mercury i kasnije na Apollo 14. A Shepard je bio prvi i za sad jedini čovjek koji je igrao golf na mjesecu. Eto, fun fact. A druga veća raketa koju je najavio Blue Origin dobila ime po astronautu Johnu Glennu, prvom Amerikancu u orbiti oko Zemlje. Eto, ljudi su malo ono. Mene interesira kada će napraviti Jeff Bezos još veću raketu, hoće li se zvati New Armstrong? Ne znam. Imalo bi mi smisla nekako u toj. Da. Ili mi pada na pamet New White, Ed White, prvi Amerikanac koji je šetao u svemiru. To će biti ovaj, sa rasizmom u Americi sigurno zanimljivo ako bude White. Mislim da će ići on, Armstrong ipak je onako da. Politički neutralniji. Tako je. Teleskop skriven iza mjeseca. Ljudska civilizacija eto, ima nezgodnu naviku stvaranja raznih onečišćenja od smeća koje neodgovorni, a i odgovorni pojedinci bacaju po prirodi, do zagušenja elektromagnetskog spektra, što kroz svjetlosno onečišćenje, što kroz radio interferencije. Kako bi doskočili problemu velike buke koju proizvodimo u radiospektru, mi kao civilizacija, tim astronoma razmišlja o projektu teleskopa koji bi iskoristio mjesec kao štit od tih smetnji. Teleskop DARE, Dark Age Radio Explorer, kratica koja za divno čudo ima i smisla i nije previše komplicirana, koristila bi mjesec kao barijeru od tih radiointerferencija. Njegova zadaća tog teleskopa bila bi detektirati elektromagnetsko zračenje staro 13,6 milijardi godina i to iz perioda u kojem su se ohladile vatre velikog praska, ali još uvijek nisu postale zvijezde. Naime, svemir je tada bio ispunjen oblacima neutralnog vodika sa tek pokojom lokalnom turbulencijom koja će u nekoj budućnosti postati jezgra kakve buduće zvijezde ili možda čak i galaksije. Kako nije bilo izvora vidljivog svjetla, u kozmologiji dotični period se naziva i tamno doba, Dark Age. Mene to uvijek podsjeti na period između antike i srednjeg vijeka. To ime, ne znam zašto.
Znanstvenici i inženjeri koji rade na projektu DARE morat će NASA dokazati kako su osmislili rješenja za navedene probleme, kako bi eto projekt dobio daljnje financije, a koliko su recimo uspjeli u tome postići, procijenite sami i na koje su probleme naletjeli. Naime, elektromagnetsko zračenje iz tog perioda astronomi nazivaju redshift 35, to jest pomak prema crvenom 35. Malo mi je blesavo ovaj prijevod na hrvatski, ali eto da lakše razumijete. Naime, kako se širi prostor, zračenje neutralnog vodika iz tog perioda, koje je valne duljine 21,1 cm ili frekvencije 1420 MHz, biva razlučeno na sve veće valne duljine što duže se propagira svemirom. I dok ono dođe do Zemlje, 13,6 milijardi godina kasnije, postane osim toga nevjerojatno slabo i valna duljina zračenja se više ne mjeri u centimetrima, već njen iznos nekoliko metara. Naime, toliko su se oni produžili zbog jednostavno širenja prostora. Elektromagnetsko zračenje te valne duljine ima frekvenciju od otprilike 30 do 100 MHz, a to je dio spektra koji je poprilično zagušen raznim smetnjama. Ako vam ti brojevi zvuče nekako poznato, između ostalog evo i Radio Student i Radio Unidu emitiraju u tom dijelu spektra, znači evo Radio Student na 100,5 MHz, a Radio Unidu na 97,5 MHz, tako da smo i mi dio te buke koja ometa detekciju signala iz ranog svemira. Stidimo se. Osim umjetnih izvora šuma, DARE će se morati boriti sa prirodnim smetnjama, prvenstveno onima sa, to jest koji dolaze iz naše galaksije. Naime, mliječna staza u ciljanom dijelu spektra je oko 1000 do 10.000 puta glasnija od slabog signala neutralnog vodika s ruba svemira. Olakotna okolnost je što je taj slabi signal iz tamnog doba nije polariziran, što će znanstvenicima omogućiti lakše razdvajanje željenog od neželjenog podatka. A već su oni razvili programska rješenja koje će im omogućiti učinkovitu analizu i obradu prikupljenih podataka. Kako bi DARE uspješno djelovao, morat će biti sposoban izdržati nagle promjene temperature pri prijelazu iz sjene na osunčanu stranu orbite i obrnuto. Signal koji će morati detektirati je toliko slab da i najmanja promjena oblika antene može uvelike smanjiti vjerojatnost detekcije slabog zračenja ili ispravnosti signala, a oblik antene se eto mijenja, to jest širi se i skuplja zbog zagrijavanja i hlađenja koje mu će taj observatorij, to jest teleskop, biti izložen. Eto, sve ovisi o tome hoće li on biti na suncu ili u sjeni. Zato će teleskop imati veliko sjenilo koje će antenu i detektor držati u stalnom hladu kako bi te temperaturne razlike bile što manje. Kako bi se smanjio utjecaj termalnih ekspanzija i kontrakcije, inženjeri razmišljaju o tome da antenu naprave od neobičajnih materijala, znači ne metalnih ili nekakvih metalnih paraboličnih tanjura, ajmo to tako reći, već od neobičajnih materijala poput karbonskih vlakana koji su poprilično stabilni, znači u odnosu na temperaturne promjene, znači ne doživljavaju tu promjenu toliko jako kao metali. Već su unaprijed osmišljeni i načini koji mogu pratiti dimenzije antene, a to bi se radilo slanjem kalibracijskog signala, i ukoliko se signal sa observatorija vrati imalo izobličen, astronomi imaju određeni, ajmo to tako reći, interval deformacije koji oni mogu lijepo izmodelirati ta promjenu oblika antene i tako unijeti potrebne korekcije u softver za obradu podataka kako bi se to ispravio primljeni signal. Uz to zahtjevno termalno okruženje, DARE će se morati nositi sa neravnomjernim gravitacijskim poljem mjeseca zbog eto lokalnih koncentracija mase, inače MASCON, tako je to naziv, mass concentration, recimo, u orbiti oko mjeseca potrebne su stalne popravke korištenjem raketnih motora. Ipak, moguće je pronaći neke, ajmo to tako reći, stabilne orbite, a od velike pomoći u pronalaženju istih su podaci sa misije paralunarnih satelita GRAIL, koji su popisali sve ove gravitacijske anomalije. Mislim da smo mi čak i pričali više puta u Zvjezdoznancima o GRAIL-u. On je tamo negdje 2012. lansiran, pa do jednu godinu dvije radio u orbiti oko našeg prirodnog satelita. A zašto nam je to tamno doba toliko zanimljivo? Upravo u tom periodu, od otprilike 50 do 200 milijuna godina nakon velikog praska, započeti su procesi koji su doveli do kasnijeg formiranja zvijezda i galaksija. Otkrivanje lokalnih poremećaja iz tog perioda moglo bi nam recimo dati odgovor
na pitanje jesu li prvo nastale supermasivne crne rupe u središtima galaksija ili su one nastale recimo u tom periodu, jesu nastale u velikom prasku, i ako su nastale kasnije, koja je bila njihova prvotna masa, kakve su imale utjecaj na okolni oblak neutralnog vodika i slično. Prema riječima jednih od vodećih znanstvenika na projektu, pitanje na koje bi nam DER mogao dati odgovor su u pravom smislu znanstvena bomba. Eto, nadamo se da će DER, koji se da prevesti kao izazov, usudi se, biti uspješan, da će se lansirati i da će nam otkriti eto što se to događalo prije 13,6 milijardi godina. Ko se to usudio remetit? Mir. Mir prije 13 milijardi godina. A ko danas remeti mir? Pa svako malo SpaceX remeti mir posuda u svijetu. A u petak ujutro u ponoći 27, ova američka kompanija, sigurno ste pratili, lansirala je 5 tona težak satelit SES-10 u geosinkronu transfernu orbitu. A samo lansiranje je bilo klasika što se tiče SpaceX-a, raketa se lijepo vinula u nebo, njezini jarki plamenovi od goriva sukljali su iz 9 motora Merlina, a sve je bilo popraćeno lijepim pucketavim tutnjanjem i oblakom dima, kako to već ide, već smo se navikli na uspjehe SpaceX-a. 3 minute kasnije prvi stupanj rakete se odvojio, a drugi stupanj je onda nastavio nositi satelit u orbitu i nekih 8 minuta nakon lansiranja već spomenuti prvi stupanj se sa 80 km visine vratio na plutajuću platformu koja se nalazila 500 km od obale Floride. I ono što je nekad bilo nezamislivo, sad je zamislivo. SpaceX nas je razmazio i ti prizori lansiranja i kasnijeg spuštanja rakete su gotovo pa uobičajeni. Ali ovo lansiranje je to ipak na neki način početak nove epohe. Jer ovo je prvi put da se već korišteni prvi stupanj ponovo koristi. I to korišteni stupanj neke rakete na tekuće gorivo. I to je ono što SpaceX čini BDS-om u astronautici. SpaceX-a s tim. Tako je. Umjesto bacanja te skupocijene raketne tehnike na dno oceana, u budućnosti nas eto čekaju rakete koje će se moći koristiti više puta, znači recikliranje visoke tehnologije. A SpaceX se trpljivo razvijao tu tehnologiju koja mu je omogućila ovakav lijepo povijesni proboj, a nadaju se zapravo da će sazrijevanje tehnologije omogućiti barem 10 lansiranja sa istim prvim stupnjem. Osim što su ponovno vratili već korišteni prvi stupanj rakete, ispod žita se malo provukla informacije kako su uspjeli na ocean meko spustiti dvije polovice aerodinamičkog štita koji čuva satelit od akustičkih vibracija i dinamičkog pritiska dok se raketa probije kroz guste slave atmosfere. To ne poklopac. To ne poklopac na vrhu rakete koji je onako malo deblje od ostatka rakete. To se na engleskom kaže fairings i onda oni tamo negdje nakon odvajanja od prvog stupnja, jedno 30 sekundi kasnije ide taj fairing deployment kada se to jednostavno baci ono okolo u svemiru i to padne nazad na zemlju, ali eto oni su rekli ajmo i to sačuvati. Da, da, dobra, mislim, uštedit će si sigurno dio novaca. I SpaceX zapravo nije želio riskirati ovako važno lansiranje jer za potrebe ponovnog leta prvi stupanj rakete bio detaljno pregledan i zamijenile su se sve komponente koje su pokazivale nekakve tragove istrošenosti ili nekakvih mogućih slabosti. Ali eto, struktura prvog stupnja, spremnici goriva, motori, oni su svi ostali nepromijenjeni od zadnjeg leta. Dakle, zapravo, ajmo reći, sve ove bitne, skupe, velike stvari. Želja SpaceX-a je napraviti na kraju, to jest usvršiti tehnologiju kako bi vraćeni prvi stupanj bio dostupan za sljedeće lansiranje, pazite sad ovo, u roku 24 sata. Uz neke minimalne preinake. Znači, ono, joj, tu nam se malo nešto oštetilo, daj, brzo to poboja je ono, ok, nećemo se brukati to. Eto, Musk je najavio kako će probat vratiti drugi stupanj Falcon Heavy-a iz orbite, ali eto, kako će mu to uspjeti, niko ne zna jer tehnološki izazovi su puno veći. A vidno uzbuđeni Elon Musk je dao kratki intervju u kojem je prozborio par rečenica o tome koliko je ovo lansiranje bilo važno, a onda je u pravoj maniri Elona Muska pobjegao van kadra kamere kako bi eto pratio cijelu operaciju. Naglasio je kako prije 15 godina kad su krenuli sa tvrtkom SpaceX, niko nije vjerovao da će oni uspjeti se probiti tako. A zapravo, eto, kad se zrelo razmislili, SpaceX u početku činio kao samo još jedan preambiciozni astronautički startup, ali danas su oni sila na koju se eto računa.
Mislim, kakve bi bile naše vijesti da nema SpaceX-a? Grozno. Prva lansiranja rakete Falcon 1 sa atola Kvajalin, ili kako bi Amerikanci rekli vjerojatno Kvajalin, činile su se neozbiljna i osuđena na propast, kao nekakva igra milijardera zaljubljenog u rakete, a onda je u četvrtom pokušaju lansiranja davne 2009. godine 14. srpnja raketa Falcon 1 uspješno dosegnula orbitu. I umjesto da se zadovolji sa tim lansiranjem malih raketica, Musk i SpaceX su se bacili na razvoj 10 puta veće rakete Falcona 9. I ne samo da je SpaceX uspio u razvoju te rakete, nego eto, svojim uspjehom potaknuli su razvoj drugih privatnih kompanija. I eto, što reći SpaceX-u nego hvala vam SpaceX, jer bez vas astronautika ne bi bila ovako uzbudljiva. Nismo ništa zanimljivo doživjeli od svih vlada i ne znam čega pa, sve. Pa ovo je baš jedna, ajmo reći, lijepa priča. Inače, imate na YouTube-u ta prva 4 lansiranja sa toga tola Kvajalin, kako već. I prvo lansiranje je onak, ima jedan super komentar. Kad vidiš da plamen iz rakete je usmjeren prema nebu, onda znaš da su stvari krenule loše, jer je raketa izgubila kurs i počela se okretati, pa je onaj sustav za samouništavanje bio aktiviran. Drugi put su uspjeli lansirati raketu i dosegnuli su nekakvu visinu od 150 km, ali bila je nekakva manja greška, mislim da je motor prestao s radom ili nešto, pa nije uspjela raketa ući u orbitu. Treći put, kad su lansirali, sve je prošlo super i onda prilikom odvajanja prvog od drugog stupnja nisu računali na to da je ostalo još malo goriva u motoru prvog stupnja i onda se on nakon odvajanja imao još malo potiska i zabio se u drugi stupanj i jednostavno lansiranje je propalo, pa su u četvrtom i petom lansiranju oni to uspjeli uspješno odraditi i to je bilo onako fantastično. Eto, inače ima dosta komentara kako ovo nije prvi put da se koristi već korištena raketa. Često se spominju, znači, kao nekakav argument, boosteri, to jest potisnici na kruto gorivo kod Space Shuttle-a, da oni su se isto vraćali na površinu oceana koristeći padobrane i svaki put su, znači, bili isto detaljno pregledavani i ponovno, znači, punjeni gorivom i korišteni za lansiranje Space Shuttle-a. No to se pokazalo toliko skupim i toliko kompliciranim. Nažalost, u jednom slučaju je booster i otkazao taj potisnik, pa smo imali Challenger u kojem je poginulo 7 astronauta, da je jednostavno sve ispalo previše komplicirano, a i Wernher von Braun, ajmo reći tako, tata modernih raketa, on je rekao da ljudima nije posao sjediti na raketama s krutim gorivom i letiti u svemir, jer vi kad takvu raketu upalite, ne možete više kontrolirati. Ona jednostavno mora izgorjeti do kraja, a što se događa u međuvremenu sa tom raketom i teretom na njoj ili putnicima, to je onako u rukama sreće. Ajmo mi dalje. Astronomi su svjedočili nastajanju zvijezda u izbačaju iz crne rupe. Što više proučavamo crne rupe, otkrivamo kako su to sve zagonetnija tijela, pogotovo kada su u pitanju supermasivne crne rupe. Same crne rupe su u pravilu vezane onako uz destrukciju, pohlepnim rastrgavanjem i gutanjem svega što se nađe u blizini, no ponekad crna rupa bude previše pohlepna, te ne može sve progutati, pa ono što je i krenulo na nju, u nju ponirati. Ne može se progutati sve ono što je krenulo u nju ponirati. Tada dolazi do izbačaja materije velike brzine, visoke temperature. Ajmo reći jednostavno da u jednom trenutku od prejedanja se poriga crna rupa. U jednoj od prethodnih emisija pričali smo o tome kako takvi izbačaji mase uzrokuju poremećaje u oblacima plina i prašine unutar galaksija, tako da onemogućavaju formiranje novih zvijezda. Tako crne rupe ne bi samo uništavale zvijezde u neposrednoj blizini, već i sprječavale formiranje novih daleko crne rupe. No sjetite li se još starih emisija, prisjetit ćete se da sam pričao o tome kako je upravo unutar tih izbačaja materije crne rupe, koje remete formaciju novih zvijezda, zapravo mogu od samih njih nastati nove zvijezde. Ovih dana tim znanstvenika sa sveučilišta Cambridge u Velikoj Britaniji je potvrdio tu teoriju direktnim opažanjem. Koristeći ESIN, vrlo veliki teleskop, Very Large Telescope u Čileu, znanstvenici su sa Cambridgea promatrali 600 milijuna svjetlosnih godina daleki sudar galaksije, poznat pod imenom IRAS F23128-5919.
opet nešto oko telefonski broj. U izbačaju materije crne rupe tim je opazio bljesak svjetlosti uzrokovan postojanjem mladih zvijezda. Naime, procijenjena starost tih zvijezda iznosi svega nekoliko desetaka milijuna godina, što predstavlja u biti novorođenčad u svijetu astronomije i astronomskog poimanja vremena. Uz to opaženo je da te mlade zvijezde nastaju u značajnom broju i to oko 30 masi Sunca svake godine. To predstavlja gotovo četvrtinu svih zvijezda koje nastaju u toj galaksiji IRAS F23128 kao posljedica sudara galaksija. Inače, za usporedbu, u našem Mliječnom putu godišnje nastane zvijezda za ekvivalent jedne mase Sunca. Jašući na izbačaju mase, te se zvijezde udaljavaju od središnje crne rupe brzinom od nekoliko stotina kilometara u sekundi. Ovisno o tome kojom se brzinom pojedini izbačaj mase crne rupe uopće kreće, to će i odrediti sudbinu zvijezde koje su nastale. U slučaju dovoljno velikih brzina, zvijezde bi se mogle otrgnuti zagrljaj od crne rupe i postati dio zvijezdane populacije matične galaksije, koja će eto nastati nakon završetka tog sudara stapanja tih dviju manjih galaksija. U slučaju manjih brzina ponovno će usporavati, na kraju će ih opet gravitacijska sila usporiti, te će oni početi nazad propadati u crnu rupu, tako da eto, znači crna rupa ih je stvorila, ali crna rupa će ih i progutati. Da. Ovo otkriće predstavlja jedan zanimljivi obrat u proučavanju ponašanja crnih rupa i našeg shvaćanja njih kao eto isključivo destruktivnih tvorevina. Također nas mnogo uči o tome kako nastaju zvijezde te kako će iskoristiti bilo kakve povoljne uvjete da eto nastanu iz bilo kakvog plina i prašine koji eto im se ponudi. Tako da eto čini se da su zvijezde nešto koji život čim mu se pruži prilika one nastanu, to jest život nastane. Tim iz Cambridgea vjeruje kako ovo nije jedini zabilježeni signal novih zvijezda nastalih u izbačajima crnih rupa. Vjeruje se da je ta pojava snimljena već više puta prilikom proučavanja crnih rupa, no eto zbog ograničenja opreme, a i možda saznanja tadašnjih, nisu se prepoznali i zapazili tragovi ovakvih događaja. Sada kada znamo što i kako tražiti, možda se u nekim prijašnjim skupovima podataka nađu tragovi novih zvijezda u izbačajima mase nekih drugih crnih rupa, a ne samo ove IRAS F23128-5919. Zanimljive su te crne rupe. Prošli put, ako se sjećate, pričali smo o tome kako se mogu kretati kroz svemir, sad odjednom izbacuju zvijezde. Surfaju na gravitacijskim valovima. Kaj je to ono s tim baš crnim rupama? Baš su playboyi svemira, da se tak izrazim. Ono, čovječe, ono, sve što sam učio u osnovnoj i srednjoj školi sad dolazi u pitanje. Strašno. Eto. Strašno. Kada ćemo svirat ili ćemo još jednu vijest? Pa ajde, može zasvirat pa ćemo onda poslije toga raditi ostalo u miru. Eto onda dok ćemo mi sad ovdje malo preuzeti neke osobine crnih rupa, vi ostanite s nama i slušajte glazbenu pauzu. Evo nas nazad nakon kratke, ali slatke glazbene pauze. Što je to sviralo, Ragi? Sviralo nam je Roxy Music Editions of You. Moram reći, Vedrane, ponekad me ovako jako iznenadi tvoj glazbeni ukus, ali ovo me jako, jako ugodno iznenadilo. Roxy Music je jedan od najjačih bendova ikad. Stvarno jako dobar solo na gitari, moram reći da sam prvrh mislio. Da vidiš sastav tog benda, dok je bio u tom izdanju, znači ovaj album, ako se navaram, For Your Pleasure iz 73. Ajmo reći da ono, s jedne strane Brian Ferry, s druge strane Brian Eno, onako, to su danas obojica velikani glazbe i te dvije osobe u istom bendu, nešto ono, fantastično. Da, eto, baš sam ovaj nekako ono... Nabrijan. Da, dobra je stvar, stvarno ono. Da, evo, možeš kad si tak nabrijan krenuti s vijestima. Može, evo onda jedno nabrijavanje, jer jednom davno in a galaxy far, far away dogodila se eksplozija kako to ide. I ta eksplozija odaslala je velike količine gama zračenja, što Vedrane?
Ništa, da ćeš reći nešto, okej. Uglavnom, ta eksplozija odasla je velike količine gama zračenja koje su, eto, 2. veljače ove godine pogodila satelit Swift. Idealna meta za idealno oruđe astronoma, misija observatorija Swift je brza reakcija na bljeskove gama zraka i slanje obavijesti kako bi se, eto, što više podataka prikupilo o ovim veoma energetskim, ali i kratkim događajima. I znanstvenicima je upala sjekira u med, što bi se ono reklo. Obavijest je tako došla do teleskopa sveučilišta Zapadna Australija, zvanog ZATCO ili ZETCO, ne znam kako je. Ali okej, nema veze. Teleskop se odmah prebacio u automatski režim rada, sad i to postoji, i okrenuo prema zvježđu Zmijonosac i detektirao popratno vidljivo svjetlo gama bljeska. Cijeli taj događaj traje otprilike minutu, nakon što su, eto, prestale dolaziti gama zrake, njihova jeka je u vidljivom dijelu spektra u roku od nekoliko sati polagano nestajala iz vidokruga teleskopa, ali, haha, teleskop ZAT koji je zabilježio ovaj najveći sjaj gama zraka, gama bljeska od 16,5 magnituda u crvenoj svjetlosti. Iako sjajan, ovaj događaj je bio van mogućnosti detekcije u običajnim amaterskim teleskopima koji, eto, mogu potegnuti, pa recimo, negdje do 14. magnitude. Da, inače ove 2,5 magnitude razlike, to nije samo 2,5 magnitude razlike, pošto je skala logaritamska, to znači da je taj događaj bio otprilike 10 puta tamniji nego, eto, 14. magnitude. Znači, trebao bi vam 10 puta veći teleskop. Unatoč tom slabom prividnom sjaju, udaljenost koje je bljesak došao nam govori kako je u jednom trenutku sjao energijom nekoliko milijuna zvijezda. Wow. Zahvaljujući spektru optičke jeke bljeska, kojeg je 9,5 sati nakon bljeska snimio veoma veliki teleskop u Čileu, astronomi su izračunali kako se ovaj nemili događaj odigrao, eto, prije 12 milijardi godina. A matična galaksija u kojoj se dogodila eksplozija je toliko malena i tamna zbog sve velike udaljenosti da ju, eto, nije moguće vidjeti na snimkama. Ko zna kakav je tamo sad kaos nastao, ono. To jest, kakav je bio, sad više ničega nema. Vjerojatno je sve sterilizirano. Da. GRB170202, kako je dobio ime ovaj bljesak, ima sve karakteristike događaja koji se, eto, dogodio prilikom urušavanja jedne masivne zvijezde u crnu rupu, takozvana hipernova. A tako katastrofalan događaj je potreban kako bi se, eto, dva mlaza gama zraka probila kroz urušavajuće slojeve zvijezda i zasvjetlila dovoljno jako da se opaze na drugom kraju svemira. Problem koji muči bljeskove gama zraka je njihova manja učestalost od supernova. Jer većina supernova ipak nisu, eto, dovoljno energične, nemaju dovoljno energije da bi uzrokovali neki vidljivi bljesak. A zvijezde koje stvaraju takve supernove, odnosno hipernove, su sami po sebi rijetki i vjerojatno imaju tako veliku masu da su na glavnom nizu i kad fuzioniraju vodik u heli, onda provedu nekoliko desetak ili stotina tisuća svjetlosnih godina. Stotina tisuća godina, da, to je moj tip fela. Okay. Inače, glavni nizom je, ako malo proguglate, Hertzsprung-Russellov dijagram. To je dijagram koji na jednoj skali ima nanesen sjaj zvijezda, to u pravilu donjoj skali, znači apsolutni sjaj zvijezda, to je stvarni, i na drugoj ima njihovu boju, jer se zvijezde, eto, klasificiraju ovisno o boji i sjaju. I onda postoji, recimo, zvijezde poput Sunca i druge zvijezde slične njemu koje, eto, u jezgrama pretvaraju vodik u heli i teže elemente. One su na glavnom nizu jer postoji jedna onako lijepa krivulja koja, eto, ide od najtamnijih crvenih patuljaka pa do sjajnih zvijezda koje su na glavnom nizu. A onda ispod i iznad tog glavnog niza se nalaze razni patuljci, zvijezdani divovi i slične ajmo reći to tako, neuobičajene i anomalijske zvijezde. Tako je. I evo, velika masa lijepo potakne bržu fuziju, što onda dovodi do bržeg izgaranja goriva u njihovim jezgrama. Dakle, ako ste preveliki, treba vam puno hrane i onda brzo, pa kod ljudi, brzo odlazite. Ako puno papate i imate puno mase, živite kraće. Brzina nastajanja crnih rupa se može procijeniti iz količine detektiranih gama bljeskova, a prema sadašnjim procjenama u cijelom svemiru na dnevnoj bazi nastaje logično na tisuće crnih rupa, međutim, eto, ne imamo tu nesreću da ih ne vidimo. A nova grana astronomije, ona zasnovana na gravitacijskim valovima,
mogla bi nam pružiti zapravo pogled na cijelu novu populaciju objekata koju do sad nismo mogli vidjeti. Nisu sve crne rupe okružene akrecijskim diskovima, mnogi od njih lutaju u nekoj tmini, tihe i gladne, dok ne nalete na neki nesretan oblak plina, prašine ili zvijezda, dakle onako jedni svemirski morski psi. Svemirski hridi. Inače, kada smo kod gamma ray burstova, to je bljeskova gamma zraka, najsjajniji do sad vizualno zabilježen bljesak je bio onaj iz 19. ožujka 2008. i taj je dosegnuo u vidljivom dijelu spektra sjaj od magnitude 5,8. Sa veoma tamnih lokacija ljudsko oko može detektirati do magnitude 6,5, tako da ovo bilo iznad granice detekcije i moglo ga se vidjeti, znači, golim okom, tko je gledao u pravom smjeru u pravo vrijeme. Nažalost, cijeli taj bljesak je trajao otprilike 60 sekundi, tako da i ono, trebali ste baš biti ono sretni da u tom trenu gledate u pravi komad neba i vidite jednu tamnu zvijezdu kako je se pojavila i potom nestala. Ono što je zanimljivo je to da je taj bljesak gama zraka došao iz udaljenosti od 7,5 milijardi svjetlosnih godina i ako je imao očevica, ta osoba je vjerojatno rekorder za jedan duži period, kao, kako da kažem, imala je čast vidjeti najudaljeni objekt u svemiru svojim očima, volim očima, kako, eto. Ma valja se shvatiti što sam. Da. Da. Čekaj, ima igdje snimka toga? Swift je ulovio, znači, ali to ti na snimci izgleda onako kao zvijezda, po ničemu posebna zvijezda, kao da snimiš bilo koju drugu zvijezdu teleskopom, samo je to dosta crvenkasta, jer ta svjetlost dok dođe s ruba svemira iz tako velikih udaljenosti, pomakne se to prema crvenom dijelu spektra, iako je možda u početku je to došlo onako kao nekakvo bijelo ili možda čak i plavičasto svjetlo. Mm-hmm. Ajmo mi do tamne energije, ako ona uopće postoji. Otkriće da se svemir ubrzano širi jedno je od najvećih otkrića u 21. stoljeću. Kao ubrzano širenje svemira, ali i drugih pojava poput oblika svemira i uzoraka mase koji se u svemiru pojavljaju, predloženo je postojanje tamne energije koja bi sve to objasnila. Ona nadvladava privlačnu silu vidljive i tamne materije, a koje bi inače zaustavile širenje svemira ili možda čak u konačnici uzrokovale njegovo sakupljanje, to jest kolaps. Tamna energija bi prema predviđanjima trebala činiti do 68% sve energije u svemiru, no kako ima gustoću od 10 na minus 27 kg po metru kvadratnom, vrlo ju je teško laboratorijski dokazati. Inače, pošto su u kozmologiji energija i masa onako zamjenjive, tako se eto možemo izraziti energiju u masi. Stoga je postojanje tamne materije još uvijek teoretske tamne energije, a i tamne materije još uvijek teoretske prirode. Naime, ona je također vratila smisao u postojanje kozmološke konstante, slavne Einsteinove, ajmo to tako reći, pogreške, kojom je on pokušao obuzeti širenje svemira, no eto, na kraju se u ironiji pokazalo da ta kozmološka konstanta, ako i postoji, zapravo uzrokuje još brže širenje svemira. A ona u današnjim modelima, kada se to lijepo opisuje jednadžbama, nosi oznaku grčkog slova lambde. Dodamo li tamnoj energiji tamnu tvar koja čini 27% svemira, dobijemo današnji model svemira koji nazivamo model lambda hladne tamne tvari. Većina teorija opisana je kompleksnim relativističkim jednadžbama, naime često je njihova primjena i tumačenje vrlo zahtjevno, stoga su često prisutna, ajmo to tako reći, znanstveno utemeljena nagađanja, educated guess, kako bi rekli govornici iz engleskog područja. Naime, dio jednadžbi vezan za utjecaj svemirskih megastruktura na dinamiku svemira predstavlja jedan dio jednadžbe gdje gotovo 100 godina nije bilo moguće modelirati utjecaj. Međutim, tim znanstvenika sa sveučilišta, ovo je nešto na mađarskom, Etus Lorandu, Otvos Lorand u Mađarskoj, vjeruje da upravo rješenjem tih jednadžbi dobive novi pogled na svemir. Naime, kako bismo svemir gledali, kada bismo imali mogućnost gledati svemir izvana, vidjeli bismo filamente galaktičkih superjata. Znači, galaksije se vole onako nalaziti u nekakvim nizovima, pa onda kada imaš u nizu i galaksije, imaš i galaktička jata i oni onako svi su na nekakvim vlaknima koja opisuju velike
praznine. Znači, vidjeli bi te filamente galaktičkih superjata između kojih se nalaze mjehuri na izgled praznog prostora. Struktura vrlo slična je zapravo to kako nalazimo kod spužve. Mađarski tim je predložio model evolucije svemira koji je uzeo u obzir gravitacijske utjecaje na milijunima čestica tamne materije, a rezultat su bili filamenti galaktika kakve danas opažamo. Pri tome su uzeli u obzir da megastrukture utječu na brzinu širenja svemira, to je dozvolilo da se ovisno o sastavu megastruktura koje su dobivene pojavi i naravno različita brzina širenja svemira. Znači da se on ne širi u svakoj točki jednoliko, nego je to ako je negdje gušća materija zbog neke megastrukture, on naravno se tu širi sporije. Kada su prosječili tu brzinu širenja svemira, dobiveni su rezultati koji odgovaraju eto trenutno opažnjima. I sve pretpostavke postavljene modela u skladu su sa relativističkom fizikom i trenutno prihvaćenim kozmološkim načelima. Znači tu nije izmišljena nikakva nova matematika, nego eto samo se postojeća primijenila na malo drugačiji način. Njihov rad pokazuje da se neobična svojstva poput ubrzanog širenja svemira te nastajanje megastruktura ne moraju objašnjavati uvođenjem novih ekstravagantnih pojava poput tamne energije, već da se te pojave mogu objasniti trenutno poznatim načelima i jednadžbama. Ovo će istraživanje svakako privući mnogo pažnje, te će zasigurno biti onako jedna žestoka debata po pitanjima koje je ono otvorilo o tome stoji li ta teza da postojanje tamne materije uopće nije potrebno da objasni današnji izgled svemira ili je ona ipak presudni faktor u našim modelima. Inače, mene cijela ta priča oko tamne energije i tamne materije jako podsjeća na priču o eteru s prelaza iz 19. u 20. stoljeće, kada si fizičari i astronomi nisu mogli objasniti kako svjetlost, za koju se tada vjerovalo da je isključivo val, može putovati kroz prazan prostor, a onda se to na kraju ubacio malo Planck, malo Einstein i dobili smo valnočestični model svjetlosti. Da, ne znam, stvarno zanimljivo. Meni je zapravo, ne znam, teško nekako pojmiti to zapravo. Te ono astronomski male mase, energije, ne znam, ali opet ono, toliko ima toga. Everything counts in large amounts. Da. Inače, to je veći problem same znanosti, da je ona već toliko dogurala na pojedinim poljima daleko, da ako čovjek želi moći razumjeti to polje, mora se isključivo njemu posvetiti. I ti tek nakon 30-40 godina rada dobiješ nekakav uvid u to čime se baviš i možeš reći, aha, sad imam pojma o ovome, ako imaš pojma o tome. Da. Tako da, recimo nama laicima koji nismo u tome, niti mi ovako eto, tu skačemo od SpaceX-a, teleskopa iza mjeseca, pa do nekakvog svemirskog turizma, nama je to još teže pojmiti, ali onako, ponekad potakne nekakvu filozofsku raspravu, ponekad uz pivce, ponekad ovako između nekakvih kolega, prijatelja, važno je razmišljati, samo uvijek treba paziti da se razmišljanje temelji na činjenicama, a ne na recimo onome što bi mi željeli da bude, a za razliku od onoga što u biti je. Tako je, jer zamke logičke su zeznuta stvar, ali eto, vode u gluposti. A da ne bi sad mi otišli u prevelike gluposti, idemo malo na kvazare. Samo po crnim rupama lupamo večeras. Da, da, baš smo ono, odlučili se za rupe. A procesi koji određuju kako će mlada galaksija u nastanku izgledati su od velikog interesa astronomima. Problem je zapravo što je promatranje mladih galaksija otežano jer, eto, nisu previše svjetle, nalaze se milijardama svjetlosnih godina od nas i milijon drugih razloga. Ono malo svjetla što dođe ipak do naših teleskopa je, osim što je slabo zbog širenja svemira, razvučeno u daleki infracrveni ili čak mikrovalni dio spektra. I onda si mislite, pa šta rade ti znanstvenici? Kako bi doskočili tim problemima, astronomi su izradili ALMU, odnosno ALMAU. Fantastični mikser. E, počelo bi se petljati tu. Previše konzumiraju ovi tu uređaji svi oko mene, ovaj hladni zrak koji ulazi. Uglavnom, fantastični taj mikrovalni observatori koji se sastoji od preko 60 antena postavljenih visoko u planinama Atakame u Čileu. Observator je tek nekoliko godina u službi i eto, već je uspio pogurnuti astronomiju veliki korak unaprijed. Još jedan korak unaprijed.
A ako pratite Zvjezdoznance, možda primijetite kako se Alma pojavi u svakoj drugoj emisiji, eto, nije to bez razloga, ipak ono, ima tu smisla. A Alma je ovaj put pomogla astronomima u promatranju mlade galaksije koja je nastajala prije 12 milijardi godina. Svemir je tad bio star tek, eto, nešto malo manje od 2 milijarde godina, pun prašine, plina, onako divlji svemir, koji je poslužio kao građevni materijal za te sve mlade galaksije. A promatranje tih galaksija je otežano iz već navedenih razloga sa početka vijesti, ali ako biste imali dovoljno jak fenjer da ih obasjate, mogli bi saznat puno o njima. I upravo su to astronomi našli, taj, ajmo reći tako, kozmički fenjer, odnosno sjajni kvazar u blizini jedne mlade galaksije. I prateći spektralne linije i način na koji oblici prašine i plina pregušuju svjetlost kvazara, astronomi su došli do zaključka zapravo kako su mlade galaksije bile obavijene velikim diskovima vodika, odnosno višestruko prostranim od dijelova galaksije koje možemo opaziti teleskopima. Osim što su se mlade galaksije pokazale višestruko većima od očekivanja, još jedna karakteristika je iznenadila astronome. Naime, one rotiraju na isti način kao danas zrele spiralne galaksije. I spektar ioniziranog ugljika je pak otkrio kako su zvijezde tad nastajale tempom 100 puta bržim od onog u Mliječnoj stazi. A potraga za tim mladim galaksijama koje djelomično zaklanjaju u pozadinske kvazare počela je prije 15 godina i astronomi su se nadali kako će zapravo moći opaziti neke slabašne otiske spektra tih galaksija u svjetlosti kvazara, ali detekcija se pokazala znatno lakšom zahvaljujući tom odličnom detektoru. A vrhunske mogućnosti Alme su se eto još jednom pokazale kao pun pogodak za otkrivanje tajnih svemira. Mislim, eto, ovo je samo pokazatelj, ova vijest i sve te stvari kako oni odlučuju nešto istraživati, detektirati, ono, ljudi koji se sjete toga, mislim, stvarno pokazuje da se, sad znači, ti ideš promatrat zapravo svjetlo koje pada na te galaksije, ono, od nekog kvazara, mislim, ono, šta ljudima padne na pamet. Snađi se, druže. Fascinantno. Da, inače, eto, kvazar crna rupa koja je aktivna, bljesak gama zraka, crna rupa u nastanku, crna rupa koja stvara zvijezde, sve ove crne rupe koje su se pogodile, to je rupu koju je Marko ostavio tu u emisiji jer ga nema, pa smo zato skloni takvim vijestima. Ajmo mi sada do nadzvučnih struja vruće plazme. Prije 100 godina norveški znanstvenik Christian Birkeland smatrao je kako jake električne struje, pokretane sunčevim vjetrom, putuju kroz zemljinu ionosferu sukladno toku magnetskog polja planeta, to jest magnetskog pola planeta. Kada smo napokon 1970-ih uspjeli poslati satelite u ionosferu, a to je sloj atmosfere na 75 do 1000 km visine, te su struje potvrđene, te su nazvane Birkelandove struje, u čast norveškog istraživača koji je predvidio njihovo postojanje. Inače, Birkeland je bio onako fasciniran polarnim svjetlom i on je napravio laboratorij kojem je napravio metalnu kuglu koja je simulirala zemlju i onda je onako puštao taj plin u kojem se nalazi, u kojem se okružuje tu kuglu plinom i onda je puštao po toj kugli jake struje i onda je uspio tako dobiti simulaciju polarnih svjetlosti, znači na rubu, to jest na polovima te kugle. Mislim da je još i neki magnet bio unutra u igri. Imate u onome dokumentarcu Planeti BBC, doduše taj dokumentarac sada već 25 godina star, ali još uvijek krasno napravljen, onako jedan evergreen, pa tamo se lijepo opisuju njegovi pokusi, ima nekih fotografija i replika eksperimenta. Birkelandove struje mogu prenositi do 1 teravat električne snage u gornje slove atmosfere, što odgovara recimo trećini godišnje potrošnje SAD-a. One su također odgovorne za pojavu i polarne svjetlosti. Stoga je Europska svemirska agencija odlučila poslati trio satelita nazvan Swarm, to jest Jato, u područje između zemljene ionosfere i magnetosfere sa zadatkom da se pobliže istraže te Birkelandove struje. Tako je Jato otkrilo izuzetno snažna električna polja uzrokovana Birkelandovim strujama, a ta polja uzrokuju pojavu nadzvučnih struja plazme temperature do 10.000 stupnjeva Celzijevih u gornjim slovima zemljene atmosfere. Takve struje plazme mijenjaju kemijski sastav ionosfere te omogućuju prijenos materijala u više slojeve, pa čak i djelomični gubitak tih viših slojeva atmosfere u svemir. Međutim, tu iznenađenjima nije bio kraj.
Kada su sateliti otkrili mlazne struje visoko u atmosferi našeg planeta, otkrili su i postojanje istih u unutrašnjosti planeta. Naime, još u prosincu je otkrivena ubrzavajuća struja rastavljenog materijala na dubini od 3000 km ispod Aljaske i Sibira. Mlazna struja tog rastavljenog materijala široka 420 km utrostručila je brzinu kretanja u posljednja dva desetljeća i trenutačno se giba u smjeru Europe. Obje struje, one u visokoj atmosferi i one u dubini planeta, povezane su s magnetnim poljem našeg dragog planeta Zemlje, a proučavanjem ponašanja i svojstva tih struja znanstvenici se nadaju boljem razumijevanju toga što se događa s našim magnetnim poljem i kako će se one ponašati u budućnosti. Naime, Zemljino magnetno polje trenutno slabi oko 5% po stoljeću, te polako, ali sigurno ide prema novom obrtaju, znači kada će promijeniti polaritet, to jest južni magnetni pol koji se trenutno nalazi tamo gore iznad Sibira, će postati sjeverni, a onaj sjeverni koji se nalazi na Antartici će postati južni, u biti bit će ispravno orijentiran. Kako i zašto se to događa i kako je povezano sa otkrivanjem strujama, bit će to predmet daljnjeg istraživanja. A eto, meni je zapravo to fora kako se pokazalo da u ionosferi, vanjskom slovu atmosfere, eto, imamo tako jedno lijep, ajmo to tako reći, otisak događanja u unutrašnjosti našeg planeta. Inače, nemojte vi misliti, dragi slušatelji, da ionosfera onako gust i plinovit omotač zemljine atmosfere, to je sloj zemljine atmosfere, naime to je ipak onako skoro pa vakuum i tu se radi, kada se opisuje taj sloj atmosfere, tu se kaže, tu imamo možda 5-10 puta više atoma po kubnom metru nego što je uobičajeno, a uobičajena razina je poprilično niska, tako da eto, to nije sad nešto toliko gusto da bi mogli, ne znam, letjeti na tome. To je to. Da. Baš ne. Sad nešto razmišljao, ono, jesu Tesla i ovaj, kak se zvao, Birkeland, ikad razgovarali zajedno? Pa ne znam, ali... Fascinacija ionosferom, ono, i to. Ali vjerojatno su bili, ono, čitali što jedan drugi rade, tako da možda su bili u kontaktu. A ako se ne varam, Birkeland je živio malo ranije prije Tesle, pa možda je to Tesla, čitajući njegove radove, dobio inspiraciju da proba onako s bežičnim prijenosom energije ili da proba podsuclati energiju iz ionosfere u nadi da je to skrbi čovječanstvo besplatnom energijom. No, možda je najbolje u cijeloj toj priči što Tesla nije uspio, jer pitanje je kako bi remećenje takvog jednog osjetljivog i specifičnog sloja atmosfere, kako bi to imalo utjecaj na cijeli planet i možda bi na kraju si napravili medvjeđu uslugu sa tom besplatnom energijom, jer se na taj način ne bi poticala racionalnost njenog korištenja, a upropastili bi se, ne znam, recimo magnetno polje ili Van Allenov pojas, koji ipak je pun radioaktivnih čestica, to jest pun čestičnog zračenja, ali na neki način ipak služi kao jedan štit od kozmičkih zraka koje eto dolaze iz svemira i udaraju naš lijepi planet. To je to. To je to. Nemamo više ništa pametno za reći. Ma ništa, da, idemo. Da, malo smo kraći nego uobičajeno, eto, nemojte zamjeriti. Marko bi inače vjerojatno ovim vijestima koje je napisao još puno popratio onako sa nekakvim komentarima, eto, čovjek je daroviti predavač, pa Marko, ako nas slušaš u dalekom Kopenhagenu, donesi nam pivu. Dobro, malo piva tamo skupa, ali htio sam reći, eto, vrati nam se što prije, pa eto, nadam se da ćemo se za tjedan dana 10. travnja svi naći ovdje u punom okupu, to jest sva trojica. Inače, ako nas niste slušali u cjelovitosti, to jest tek ste se naknadno uključili u emisiju, u 22 sata nas možete slušati na 97,5 MHz na dubrovačkom području, to je Radio Unidu, ili ako ne lovite te radio valove, onda potražite internet stream, imate onako veliku ikonicu, klikni ovdje da bi slušao radio, www.uniduradio.com. U slučaju da vam ni Unidu radio nije dostupan ili nešto drugo, radite nekakvu čudnu smjenu na poslu, snimka će se naravno pojaviti na Zvjezdoznancima, na našem YouTube kanalu, možda već večeras negdje prije ponoći, pa eto, ako ste propustili na Sad uživo i na Unidu radiju, moći ćete nas na YouTube-u. U slučaju da imate nekakvih pitanja, komentara, ispravaka ili slično, slobodno nam se javite na zvjezdoznanci@gmail.com ili putem Facebook stranice Zvjezdoznanci, a na toj Facebook stranici imate i detalje o sutrašnjem promatranju teleskopima koji će se dogoditi tamo na Borongaju, pa je to možete kliknuti ono na event i saznati nešto više.
I to bi bilo to. Eto, do sljedećeg ponedjeljka. Pozdravljam vas. Ekipa Svjetoznanaca. Kako se zoveš? Zovem se Marko Raguž i ja vas pozdravljam do idućeg ponedjeljka 10. travnja. A ja vas pozdravljam ovdje iz studija Radio Studenta i do slušanja. T-minus 90 seconds and counting. All systems are go.